Još jedan budvanski slučaj, afera Košnju, našao se pod lupom sudija apelacionog suda. Žalbe na presudu, koju je u septembru prošle godine donijela bivša sudija Valentina Pavličić, dostavilo je specijalno tužilaštvo koje se žalilo na oslobađajuću presudu bivšem premijerovom savjetniku Aleksandru Tičiću, ali i advokati prvo optuženog Lazara Rađenovića, koji je dobio 6 godina zatvora. Bivši gradonačelnik Budve, koji se nedavno nagodio sa specijalnim tužilaštvom priznavši krivicu za učešće u 5 višemilijonskih malverzacija u Budvi, nije želio javno da iznese svoja očekivanja od apelacionog suda. To je uradio njegov advokat koji tvrdi da je prvostepena presuda puna propusta. Na sve te propuste odbrana je konkretizovano ukazala i očekujemo da će apelacioni sud i površnom, bez ikakve potrebe za suptilnijom analizom i ocjenom svih dokaza, utvrditi da su svi žalbeni navodi odbrane utemeljeni. Za razliku od Rađenovićevog advokata, Tičić, koji je oslobođen krivice, očekuje da sudije apelacionog suda u tom dijelu potvrde već donijetu presudu. Da sam nevin i da će to apelacioni sud uvažiti sve činjenice koje su se pokazale tokom sudskog procesa, tako da očekujem oslobađajuću presudu. Koleginica Bojana Franović i ja smo izjavili odgovor na žalbu tužioca i očekujemo da apelacioni sud odbije žalbu tužioca i potvrdi presudu u dijelu koji se tiče Aleksandra Tičića. Osim Rađenovića i Tičića, u ovom postupku sudilo se još bivšoj direktorici Prve banke Jelici Petričević i budvaninu Vidu Rađenoviću, na osnovu čijeg iskaza je i pokrenut slučaj. Oni su osuđeni na po 6 mjeseci zatvora, a tužilaštvo je žalbom zatražilo veću kaznu za Petričevićku. Lazar Rađenović je osuđen kao glavni organizator prodaje opštinskog zemljišta na brdu Košljun iznad Budve biznismenu Vidu Rađenoviću po cijeni od skoro 1,5 milijuna eura, a tada je dogovorena njena preprodaja arapskom biznismenu Mohamedu Rašidu za 10-struku višu cijenu. Od ovog posla, po presudi, Lazar Rađenović je uzeo 350.000 eura, Vido Rađenović oko 111.000, a funkcioner DPS-a iz Budve, Boro Lazović, koji se u ovom postupku našao kao svjedok, oko 60.000. Kredit za kupovinu zemljišta od 1,5 milijuna obezbijedila je Petričević, a opština Budva je dala garanciju za kredit. Sve je propalo kada je Vido Rađenović čitav posao prijavio tužilaštvu.